HDZ-ov izazivač Ernest Svažić održao promociju knjige Županove bajke. Zmajlović planira programsku inicijativu besplatnih udžbenika za srednje škole. SDP i HSS na izbore u Svetoj Nedelji izlaze sa zajedničkom listom. Pivovara Medvedgrad organizira humanitarnu akciju za pomoć nezbrinutim životinjama. Nezavisni Branko Ferek Jambrek objavio kandidaturu za načelnika Radoboja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Izazivač župana Krapinsko-zagorske županije Željka Kolara, HDZ-ov Ernest Svažić, promovirao je u Krapini knjigu Županove bajke. Kandidat za župana predstavio je 7 najpopularnijih naslova knjige Županove bajke, čije su stranice uglavnom prazne. HDZ-ov kandidat za župana Ernest Svažić održao je u Krapini performans kojim je želio ukazati na nerealizirane projekte u Krapinsko-zagorskoj županiji pod vodstvom župana Željka Kolara. Pred vama je danas, nažalost, jedna knjiga sa 7 naslova iza kojih ne slijedi niti početak, nema nikakvog sadržaja, a naravno nakon toga ne može biti niti nikakav, a kamoli sretan kraj. Jednostavno, kao što je ledina termalne rivijere u Stubičkim Toplicama i dalje zelena, isto tako su i listovi županovih bajki bijeli i neispisani. Radi se ovdje o izboru 7 najpopularnijih bajki, ali kroz posljednje dvije dekade, a najintenzivnije u periodu proteklih 8 godina, svjedoci smo toga da nam je županijsko vodstvo predstavilo jedan čitav niz bajki, mogao bih reći bezbroj bajki, i imajte razumijevanja, one sve ne stanu ovdje u jednu knjigu, dakle radi se o izboru samo 7 najpopularnijih bajki. Svažić je istaknuo da Krapinsko-zagorska županija iz godine u godinu zaostaje za susjednim kajkavskim županijama. Mi smo u ovom kontekstu kojeg spominjem danas zadnji po proizvodnji mlijeka, zadnji smo po proizvodnji mesa, a iznenađujuće zadnji smo čak i po proizvodnji vina kad je u pitanju usporedba nas i ostalih kajkavskih županija. Tragično, ali mi smo isto tako zadnji i po stranim investicijama. Zadnji smo po plaćama, isto tako zadnji smo i po povlačenju sredstava sa razine Europske unije. Svažić je za kraj rekao da on ne nudi bajke, već realne korake za novi uzlet u kojem bu Zagorje bilo prvo. U Samoboru je kandidat za župana Zagrebačke županije Mihael Zmajlović najavio programsku inicijativu besplatnih udžbenika za učenike srednjih škola Zagrebačke županije. Ova inicijativa poboljšala bi uvjete srednjoškolskog obrazovanja, ali i omogućila uštedu od 2000 kuna. Besplatni udžbenici i osiguravanje jednakih uvjeta za srednjoškolce Zagrebačke županije, programska inicijativa kandidata za župana Zagrebačke županije Mihaela Zmajlovića. Nama je cilj da naši srednjoškolci biraju srednje škole na području Zagrebačke županije. A to će biti moguće samo ukoliko im ponudimo kvalitetnije programe, kvalitetnije uvjete školovanja. A isto tako mislimo da jedan od razloga zašto bi srednjoškolci i njihovi roditelji odlučili uputiti svoju djecu u srednje škole na području Zagrebačke županije, da im se osiguraju jednaki uvjeti kao u gradu Zagreba. To su besplatni udžbenici. Inicijativa iziskuje pronalazak novca u županijskom proračunu, a kada bi Zmajlović proveo ideju u djelo, roditelji srednjoškolaca uštedjeli bi do 2000 kuna. Tako da to nije mali iznos i vjerujem da će to biti sigurno adekvatna pomoć i poticaj da unaprijedimo zapravo to srednje školstvo u Zagrebačkoj županiji. U županijskom proračunu ima dovoljno mjesta za takve projekte, pogotovo kroz niz ušteda. Ukoliko ima dovoljno novca koji se troši na, kao što vidimo sada, ovo je predizborno vrijeme, i na plakate i na brošure koje koštaju milijunske iznose, onda mora biti dovoljno novaca i za besplatne udžbenike. Mi smo računali koliko bi to bilo novaca, to je otprilike 5 do 6 miliona kuna. Dakle, s obzirom da županija ima preko 500 miliona kuna ukupan proračun, ta cifra će se sigurno moći osigurati. Zmajlovića su na konferenciji podržali kandidati za zamjenike župana Mirela Katalenac i Hrvoje Frankić.
U Svetoj Nedelji potpisan je koalicijski sporazum između HSS-a i SDP-a za predstojeće lokalne izbore. Svoju koaliciju temelje na sličnim točkama programa, ali i sličnim pogledom na trenutne izazove poput školstva. Temeljem analize programa i uvida u sličnosti u Svetoj Nedelji HSS i SDP potpisali su koalicijski sporazum, pa će na zajedničkoj listi za gradsko vijeće biti 4 kandidata iz HSS-a. To su prepoznata imena iz svetonedeljskog područja. Mogu reći za njih da se, znači, uz slogan SDP-a koji glasi i lijepo je čuti za grad sa srcem, ti isti ljudi će se i dušom zalagati za kvalitetniju sigurnost i sutrašnjicu građana Svete Nedelje. Eto, ja želim pozvati sve simpatizere i građane da se 16.5. odazovu na lokalne izbore, pa evo, usudio bi se reći da su 4 sljedeće godine ključne. Hvala. SDP će imati kandidata za gradonačelnika u gradu koji se smatra po mnogo čemu u Zagrebačkoj županiji po najrazvijenijim, kao najrazvijeniji grad. Članovi SDP-a i HSS-a osvrnuli su se na trenutne izazove u Zagrebačkoj županiji, a posebice su istaknuli sustav obrazovanja. Ovdje govorimo o tome da Zagrebačka županija vodi jednu vrlo lošu politiku kada govorimo o zdravstvenom sustavu, ali i sustavu obrazovanja, i to je ono što želimo zapravo ovdje mijenjati. Dakle, jedan jedinstveni, pravedan pristup u izgradnji škola. Ono što bi za ovo područje htio istaknuti, to je osnovno školsko obrazovanje. Znači, tu treba jako puno još ulagati kako bi djeca sa prostora, znači Svete Nedelje, imali što kvalitetnije obrazovanje sa kapacitetima i svim onim što uz to ide. Ali isto tako, ono što je jako bitno, to je srednjoškolsko obrazovanje, gdje djeca iz ovog bazena putuju dosta u Samoboru srednje škole. Kvalitetni ljudi, zajedničke točke, programa i zajednička vizija glavni su motivi koalicije HSS-a i SDP-a s kojima izlaze na lokalne izbore. Iz pivovare Medvedgrad pripremili su humanitarnu akciju kako bi pomogli radu udruge Indigo, koja se bavi spašavanjem, udomljavanjem i edukacijom životinja. Uz ovu u pripremi su i nove humanitarne akcije. Pivovara Medvedgrad nastavlja s kuhanjem humanitarnih piva. U sklopu projekta Dobri duh predstavljena je druga verzija piva Zeko je reko, čija zarada je namijenjena za zaštitu ugroženih životinjskih vrsta u Hrvatskoj. Ovaj put 1 kuna od svake prodane boce i 2 kune od svake prodane litre točenog piva odlazi u Indigo, udrugu koja se od 2013. godine bavi spašavanjem i udomljavanjem životinja, volontiranjem i edukacijom. Nama uvijek treba pomoć, a ovakvi projekti, ovakve priče i na kraju dana pokazivanje humanosti od strana i profitnih organizacija, mislim da je to jedini način da, mogu reći, promijenimo svijet na bolje. Iz pivovare, osim ove humanitarne akcije, u pripremi imaju i neke nove. U sklopu Dobrog duha, kako sam spomenula, tijekom godine skuhat ćemo još jedno pivo, to je Sretno dijete, gdje onda opet dio zarade ide, dakle, za zaštitu djece, a imamo još nekakvih dodatnih planova oko samih humanitarnih piva, no o tom potom. Udruge poput ove, za razliku od skloništa za životinje, nisu financirane od gradova ili županija, pa tako Indigo postoji i živi zahvaljujući donacijama građana i sponzorstvima. U Radoboju je predstavljen nezavisni kandidat za načelnika te općine, Branko Ferek Jambrek. Podršku mu je izrazila županijska organizacija HNS-a i saborski zastupnik Predrag Štromar. Branko Ferek Jambrek novi je nezavisni kandidat za načelnika općine Radoboj, a prilikom objave kandidature osvrnuo se na dosadašnji rad načelnika Anđelka Topolovca. Naš načelnik Topolovac je puno toga dobroga napravio, ali ima i puno propusta. I zaista smatramo da je došlo vrijeme da to promijenimo. Nemoguće, jednostavno je zadnjih nekoliko godina od kad je počeo mijenjati stranke. Kažete pod kojim imenom će oni izaći na izbore ove godine, nitko ne zna. Zato mi nikada nećemo promijeniti stranku jer smo nezavisni. I ono što isto moram reći malo u šali, s obzirom na ove zgrade koje je sve napravio, moramo obećati da mi nikad nećemo napraviti zgradu za gibanicu. Posvetit ćemo se ljudima, pobrinut ćemo se za ljude, slušat ćemo ljude, javljat ćemo se na telefon ljudima. Podršku su mu izrazili načelnik općine Kumrovca Robert Šplajt i dožupan Anđelko Ferek Jambrek. Stvarno je tu program istaknut najviše
da se brine o ljudima i o njihovim potrebama. I tu ćemo mi dati punu potporu kao HNS. Jednostavno obećujem da i dalje ćemo biti, sigurno HNS će biti u mogućnosti sudjelovati u županijskim vlastima i da ćemo isto tako nastaviti pomagati Radoboju jer Radoboj to zaslužuje. Nekoliko riječi podrške uputio je saborski zastupnik Predrag Štromar istaknuši da se zahvaljujući HNS-u mnogo ulagalo u Krapinsko-zagorsku županiju. I vidimo koliko škola i vrtića je uređeno. Jedan ljudi koji je izuzetno puno radio na tome da se ta sredstva utroše kako treba je i Anđelko, Branko brat, koji je osobno se borio za svaku kunu iz državnog proračuna da se dobro utroši kvalitetno u Krapinsko-zagorskoj županiji. Glavna poruka Branka Pereka i Jambreka je da će brinuti o ljudima, slušati njihove potrebe i ostvarivati međusobnu suradnju. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ponovno naše vijesti gledajte u 17.30. Do tada, lijep pozdrav!